Hladno, vlažno, zadimljeno, uz neugodan miris. Uobičajeno jutro ovdje u kampu Vučjak, reklo bi se. Svako bi poželio čvrst krov nad glavom i toplu prostoriju, međutim ovi ljudi žele samo da nastave svoj put ka Evropskoj uniji. Broj migranata ovdje u kampu Vučjak varira između 400 i 600, a među njima tenzije rastu nakon što su čuli da će biti izmješteni u roku od 2 dana. Ono što treba reći da se ovdje broj migranata od jutros povećao, s obzirom da smo dobili informaciju da je policija sa ulica grada Bihaća pokupila desetine migranata i dopremila ih upravo ovdje u kampu Vučjak. I dalje ovdje u kampu Vučjak migranti odbijaju hranu i piće, dakle svaku vrstu humanitarne pomoći. I dalje odbijaju nastojeći da budu pušteni i da odu preko granice u Evropsku uniju. Situacija u drugim kampovima na području Unsko-sanskog kantona nešto je bolja, međutim i tu bi tenzije mogle da porastu ukoliko se obistini najava nakon jučerašnjeg dogovora ministra bezbjednosti premijera Unsko-sanskog kantona da izmjeste migrante iz drugih kampova iz naseljenih mjesta u Unsko-sanskom kantonu u veliki migracioni centar. Međutim, taj centar još nije zaživio. Iz kampa Vučjak, Vladimir Šušek.